Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite vesti televizije Jasenica za ponedeljak 10. oktobar. Moje ime je Svetlana Savić. Na početku nove radne nedelje u Palanci režim vodosnabdevanja ostaje isti kao i prethodnih dana. Dnevne restrikcije vode primenjuju se od 10 do 15 časova, a noćne od 22 do 5 časova ujutru. Nadležni u javnom komunalnom preduzeću Vodovod kažu da su restrikcije posljedica smanjenog dotoka vode sa izvorišta u Trnovču. Situaciju dodatno otežavaju i česta pucanja cevi na vodovodnoj mreži. Danas je počela isplata prvog dela septembarskih penzija za kategoriju zaposlenih na šalterima pošte i na kućne adrese korisnika, dok će isplata preko tekućih računa biti izvršena sutra 11. oktobra. Na današnji dan 1944. godine Palanka je oslobođena u Drugom svetskom ratu. Tim povodom danas su na spomen obeležju na Trgu heroja položeni venci. Vence su položili predstavnici SUBNOR-a i drugih organizacija, udruženja i lokalne samouprave. A po tradiciji na današnji dan otvorene su mnoge ustanove u našem gradu. Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj danas obeležava svoj dan. U hali osnovne škole Vuk Karadžić sa početkom 18 časova bit će izveden prigodan program u kome će učestvovati mališani svih vrtića Palanačke opštine. Naša kuća televizije Jasenica, sledbenik radionovinske ustanove Jasenica, obeležava danas 45 godina od osnivanja i emitovanja prvog radijskog signala. 10. oktobra 1971. godine zvanično je počela sa radom radionovinska ustanova Jasenica. Tog datuma emitovan je signal Radio Jasenice, koja je bila jedna od prvih stanica regionalnih i lokalnih u Srbiji. Prvi signal je emitovan iz improvizovanog studija u Vatrogasnom domu, da bi kasnije prostorije bile u soliteru kod Zelene pijace na 9. spratu u Francuskoj ulici, gde se i sada nalazi redakcija televizije Jasenica. 10. oktobar se obeležava kao Svetski dan mentalnog zdravlja. Ove godine kampanja se vodi pod sloganom "Ne menjajte glagole, promenite stavove". Obeležavanje ovog datuma ima za cilj podizanje društvene svesti kako bi se omogućio dostojanstven život osobama sa nekim mentalnim poremećajem. Širom sveta, hiljadama ljudi sa nekim poremećajem mentalnog zdravlja su narušena ljudska prava. Oni ne samo da su diskriminisani, isključeni i marginalizovani, već su i predmet emocionalnog i fizičkog zlostavljanja kako u ustanovama koje se bave zaštitom mentalnog zdravlja, tako i u lokalnoj zajednici. Da bi se smanjio teret mentalnih poremećaja, neophodno je da se veća pažnja posveti prevenciji i unapređenju mentalnog zdravlja u okviru nacionalne politike, zakonodavstva, donošenja odluka i dodeljivanja sredstava. I sport. Košarkaši Mladosti iz Palanke uspešno su započeli novu sezonu u drugoj ligi Srbije. U prvom kolu u hali osnovne škole Vuk Karadžić Palančani su pobedili ekipu Rtnja iz Boljevca rezultatom 72:57. Kadeti Jasenice 1911 iz Palanke su u osmom kolu Lige Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije Grupa Dunav nastavili seriju pobjeda, pošto su u Aranđelovcu savladili ekipu Šumadije rezultatom 6:4 i sa maksimalno 24 boda zauzimaju prvo mesto na tabeli. Za vikend su odigrane utakmice Podunavske okružne lige. Nakon završenog osmog kola na tabeli vodi Mladi Borac sa 19 bodova, ispred Osipaonice i Šumadije sa po 15 bodova. I prognoza vremena, sutra u Palanci pretežno oblačno, hladno i kišovito, maksimalna temperatura 10 stepeni. Poštovani gledalci, to je bilo sve u vestima televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji, želimo vam prijetan dan.